Hej, što radite u šumi? U šetnji ste? Dođite tu, nešto ću vam pokazati. Samo morate biti jako tihi da ne prestrašimo životinje. Danas je važan dan za risi obitelj Tihotrk. Mama Jelica će svoje mladunce prvi put odvesti u dužu šetnju. Bor i Tisa imaju tek 2 mjeseca i do sada su trčkarali samo oko brloga. Tisa i Bor su se iznenadili kada se mama pred njima popiškila na stablu. Mama piški! Tada im je Jelica pokazala da se risovi tako potpisuju i označe granice svojeg teritorija. Mladunci su već gladni, ali još ne znaju sami uloviti hranu. Zato im je mama sačuvala dio večere od jučer. Risići su se najeli, no izlet još nije gotov. Mama će Tisu i Bora odvesti do vidikovca na obližnjem brdu. Što je to? Ha, kamera na stablu. Ajmo selfie. S njom ljudi istražuju ponašanje i kretanje risova. Risa prepoznajemo po čupercima na ušima i točkicama na krznu. Svaki ris ima jedinstveni uzorak točkica po kojim se razlikuje od drugih. Rep im je kratak. Znanstvenici risove prepoznaju pomoću njihovih govanaca. Ida sada ti. Ris je obitelj se uputila na južnu stranu brda uživati na suncu, baš kao što vole i domaće mačke. Tko me smeta dok radim? Što se događa? Ops, Medo, njemu se bolje maknuti s puta. Da, ako ti je ris susjed, onda se ne trebaš mučiti sam tražiti hranu. No, medvjed je otišao svojim putem. Tisa, Bor i mama Jelica će još malo odmarati pa će se vratiti u svoj brlog. Znate li da su avanture Tise i Bora ispričane i u knjizi? Ako želite saznati više o risu, posjetite stranicu www.lifelinks.eu. Produced with support of the European Union Life Financing.